Viškovi naoružanja, municije i minsko-eksplozivnih sredstava i dalje predstavljaju potencijalnu sigurnosnu prijetnju u Bosni i Hercegovini, pa je zato svaka aktivnost koja doprinosi smanjenju viškova korisna i dobrodošla, a posebno projekti poput Explode koji finansira Evropska unija i implementira razvojni program Ujedinjenih nacija UNDP. Doprinosi i potporu u realizaciji ovog projekta daju EUFOR i međunarodna zajednica, što je svakako važno i za Ministarstvo odbrane i oružane snage Bosne i Hercegovine. Istaknuto je to i prilikom posjete komandanta EUFOR-a generalmajora Friedricha Schrettera kasarni oružanih snaga Bosne i Hercegovine 3. maj u Doboju, u kojoj je smještena tehnička radionica za održavanje municije. Vama je poznato da ovaj projekat podržava prije svega EUFOR, UNDP, ambasade pojedinih zemalja. Za nas od izuzetnog značaja projekat, imajući u vidu količine municije koja je poprilično nepoznatog porijekla, veoma stara i tako dalje. Tako da do sada su postignuti ogromni rezultati i mi se radujemo nastavku ove saradnje sa svim ovim organizacijama koje vrše podršku ovog projekta. Nastavak saradnje i pružanje pomoći oružanim snagama Bosne i Hercegovine na rješavanju viškova naoružanja, municije i minsko-eksplozivnih sredstava najavio je i komandant EUFOR-a nakon brifinga i nadgledanja troma. Poseban doprinos daće EUFOR, odjel za obuku i osposobljavanje. EUFOR is closely coordinating together with the EU Special Representative and with other international organizations in order to support the armed forces of PAH best, in order to overcome all this surplus ammunition and to take care on the safety on this topic in the country. Implementator projekta Explode je UNDP, koji godinama ima uspješnu i korisnu suradnju s Ministarstvom odbrane i oružanim snagama Bosne i Hercegovine. Sa Ministarstvom odbrane intenzivno sarađujemo od 2013. godine, ali i pre toga UNDP ima tradiciju saradnje sa Ministarstvom odbrane i oružanim snagama u rešavanju pitanja oružja i municije, posebno viškova, ali samim tim i nekih drugih srodnih aktivnosti kao što je obeležavanje i inventura zaliha oružja i municije. Za efikasniji i brži rad na polju rešavanja viškova naoružanja, municije i minsko-eksplozivnih sredstava potrebni su i stručni ljudi. Zato osposobljeni instruktori imaju zadatak da stečena znanja koriste u svom budućem radu na osposobljavanju novih kadrova potrebnih u ovoj oblasti. Znači da ćemo dobiti 9 obučenih ljudi koji će moći sami u nekom budućem vremenu da vrše obuku ostalog personala i sastav oružanih snaga, koji će vršiti nadzor na viškovima municije i uništenje, odnosno održavanje. Najboljim polaznicima kursa delaboracije municije i minsko-eksplozivnih sredstava certifikate je uručio komandant EUFOR-a, general major Friedrich Schretter. A da pomaka u ovoj oblasti ima, potvrđuju podaci o rapidnom povećanju uništavanja viškova. Tako je u 2013. godini uništeno 898 tona municije i minsko-eksplozivnih sredstava, 2014. 1168 tona, a u 2015. godini 1927 tona.